Za novu preporuku dječje knjige odabrala sam knjigu Ante Tomića Đuro Hodalica koju je ilustrirao Tomislav Torjanac. Već kad sam vidjela da su se udružila ova dvojica, ne treba ih posebno predstavljati. Ante Tomić je jedan od naših najpoznatijih i najčitanijih suvremenih autora. Tomislav Torjanac je odličan ilustrator kojeg pratim. On je ilustrirao Grgu Čvarka, Anton Tuna, Ružno pače. Osobito bih željela pokazati njegovu slikovnicu. Oslikao je Jamesa Joycea Mačak i vrag. To je jedno stvarno posebno ostvarenje. Možda je tekst malo više za odrasle, ali nemojte ga propustiti. Uglavnom, ovu knjigu Ante Tomića sam odabrala zato što mi se čini da u moru dječjih sadržaja, domaćih i svjetskih, koji su prazni, koji su politički korektni, koji djecu zapravo ideologijom hrane na žlicu, govore im šta bi trebali misliti, zapravo im dociraju. Ovo je jedna topla priča, jedna prava priča kao iz našeg djetinjstva. Đuro je maleni čvorak koji, kao i drugi čvorci, odrasta u svojoj familiji, to jest u svom gnjezdu, u svom jatu. Međutim, njegova će sudbina biti nešto drugačija. U jednom trenutku se natezao sa sestrom i ispao iz gnjezda. I u tom trenutku on se odvaja od skupine i kreće njegov drugačiji životni put. Zbog te traume, zbog tog pada, on je završio u šupljem stablu duda. On zapravo razvija traumu i teško mu je naučiti letjeti, to jest razvija strah od visine. Naravno da u kolektivizmu, u jatu, zbog tog straha ga zafrkavaju i nadjevaju mu pogrdni nadimak Đuro Hodalica. To je jedna topla priča, jedna lijepa priča o tome kako se maleni Đuro nosi sa svojim strahovima i kako se on trudi zapravo nadići taj svoj strah. Ima duhovitih detalja kako maleni čvorci lete sa kacigama od ljuske oraha. I tu se zapravo vidi kako je Tomislav Torjanac kao ilustrator jako pridonio ovoj slikovnici. On je zapravo koautor. Tomislav Torjanac nije samo ilustrirao priču Ante Tomića, nego je emotivnošću doprinio da priča bude puno bolja. Naprimjer, ovdje se vidi ova najtužnija slika u slikovnici u jednom jako dramatičnom trenutku kada Đurin otac govori majci da bi za njega bilo puno bolje da umre, jer da se oko njega ne valja truditi, da nema smisla truditi se jer je onako ptica koja ne može letjeti, nema nikakve šanse. Đuro se jako rastužio kad je to čuo i tu sada dolazi ta tamna ilustracija, tamni tonovi. To mi se jako svidjelo kako je ilustrator zapravo koautor. Tu ima puno likova koji će vam se svidjeti. Tu je Pjeta Ošime, tu je krava Višnja koja će Đuri jako pomoći u njegovim strahovima. Zapravo tu se radi o tome da Đuro pokušava nadići svoj strah, on se jako trudi, ali on u tome ne uspijeva. U tom smislu ovu slikovnicu svakako preporučujem za čitanje, zato što vidjela sam da je neki kritičari uspoređuju sa Ružnim pačetom. Htjela sam samo pokazati, ja ovdje imam Ružno pače koje je ilustrirao baš Tomislav Torjanac. On očito voli ilustrirati outsidere u dječjoj književnosti. Postoji velika razlika između Ružnog pačeta i Đure Hodalice. Ružno pače se je našlo, rekli bismo, u krivo vrijeme na krivom mjestu i zato su ga mučili i smijavali, zato što je bio među patkama labud i bio je puno ružniji. Međutim, na kraju svoje priče Ružno pače će se pretvoriti u prekrasnog labuda, to će se dogoditi samo od sebe, a Đuro Hodalica neće se pretvoriti u prekrasnog labuda, niti će početi letjeti bez problema. Zato mislim da je to jako važna poruka za djecu u vrijeme perfekcionizma i velikih očekivanja od sve djece, pa i od odraslih. Jako je dobro zapravo da imaju pred sobom priču u kojoj mi obično ne nadilazimo svoje strahove,
i svoje frustracije i svoje osobine, nego zapravo trebamo naučiti živjeti s njima. To je istovremeno jedna jako lijepa priča o prijateljstvu, jedna priča o nadilaženju osvete, o oprostu. Tu ima jako puno krvnih likova s kojima će se dijete moći poistovjetiti, zato mislim da bi ova knjiga bila jako dobra, prikladna za lektiru, jer otvara brojna pitanja u kojima se s djecom može razgovarati. Još sam samo htjela reći, postoje brojne definicije toga šta je slikovnica. Neki kažu da je slikovnica jedna priča koja ima dva pripovjedača, drugi će reći da je ilustracija važnija od samoga teksta. Ovo mislim da nije slikovnica zato što ona nema ilustracije baš na svakoj stranici. Ona ima stranice koje su potpuno prazne, poput ove, koje nemaju ilustracije. Zato mislim da treba govoriti o ilustriranoj knjizi. I po tome je isto to jedna zapravo zanimljiva stvar u suvremenoj hrvatskoj produkciji. Toga nemamo puno, to znači nije slikovnica sa previše teksta, toga imamo. Ovo je jako lijepa ilustrirana knjiga, vidi se da je to knjiga i po tome što ima klasična poglavlja. Eto, još sam htjela reći, slikovnicu je izdala izdavačka kuća Henakom, to im je prva slikovnica, jako su dobro krenuli, nadam se da će tih dječjih sadržaja imati još. Trebamo im stvarno zahvaliti što su nam donijeli tako jednu zanimljivu priču, toplu priču s kojom se možemo poistovjetiti. Zapravo Đuro Hodalica može u hrvatskoj književnosti postati ono što je u svjetskoj književnosti Pipi duga čarapa, dakle ono lik koji kad izgovorimo to ime značimo na što mislimo. To je jedna priča o outsideru koja zapravo pokazuje da su outsideri jako važni u zajednici zato što gledaju stvari izvana, malo drugačije i sa malo drugačijim svojim zorom se vraćaju nazad u zajednicu i na taj način donose promjene, a ne perpetuiraju stalno iste stereotipove. Eto, čitajte Đuru Hodalicu, čitajte to i sebi i djeci.